broj 3 Aleksandar Popović, 6 Matvej Matinković, Pantić, 23 Miloš Nikolić. Na klupi za rezervne igrače. Dragiša Komačević slavi 100. utakmicu u dresu Loznice. Potpredsjednik fudbalskog kluba Loznica Milivoje Cetinović Bleki uručit će mu prigodan poklon. Također, dr. Zoran Grujić dobit će priznanje za 30 godina rada u fudbalskom klubu Loznica. Poklon će mu uručiti predsjednik Vlasimir Lukić. Vladimir Sivić, 26. Milosav Sićović, 30. Go!
Beograda. Završeni susret 19. kola.